Šta je tu blagodat, šta je tu, braću moja draga, zahvala? Kažu islamski učenjaci, zahvala je da se na tebi vide tragovi Allahovih blagodati. Da se na tebi vide tragovi Allahovih blagodati na tvome srcu putem imana i na tvome jeziku putem zahvali i na tvojim organima putem ibadeta. To je zahvala. Da se na tebi vide tragovi Allahovih blagodati putem srca kroz iman ili putem imana kroz srce, putem jezika kroz govor i putem organa kroz pokornost Allahu Dželešanu. Iz ove definicije, inače, uvijek kada imate definiciju nečega, svaka definicija ima svoje klauzule. Pa vidimo ovdje da su tri stvari bitne. Srce. Srce mora biti ubijeđeno da sve što imaš je od Allaha. Allah Dželešanu kaže: "Wama bikum min ni'metin fa min Allah." Sve što imate od blagodati, to je od Allaha. Pa vidite čovjeka kada majte, to sam ja, kaže, ja sam naučio, išao u školu za to. Pa še išao i drugi u školu. I isto para uložio koji ti njemu propao biznisa te vidi. Šta je sa, kako ćemo to tumačiti? I to od mene, ja kaj sa svojih 10 prstiju. A mi ostali imamo po 9, ti 10 imaš, mi po 9, pa te vidi dobro, nama ne ide dobro. Nije zbog 10 prstiju. To je Allahova blagodat prema tebi. Koliko je drugi ljudi koji su školovani od tebe, pa im slabije ide posao. Neko ima 11 prstiju, pa mu ne ide posao. Pa nije poenta koliko imaš prstiju i koji si školu završio. Naš dvojica ljudi otvori prodavnicu do prodavnici. Vidjeli ste u travniku, ako ima neko iz travnika. Hari će vavđinica. Paša, odiš u Hari i nemaš gdje naći mjesta. Ni na spratu, ni na prizemlju, ni u ljetnoj bašti. A prva će vavđinica do njega još i 5 prazni total. Sad treba da taj vlasnik rekne, da to ja znam kako se radi posao. Nije to to, 100% nije to to. I ovi drugi ljudi profesionalno rade posao. Ali Allah tebi otvorio, a nekome zatvorio. Pa znači, zahvala Allahu prvo počinje iz srca, iz ubjeđenja da je sve od Allaha. Sve je od Allaha. Ide ti posao, hvala Allahu, ide mi dobro posao. Da, ja se trebam to da ide naši potruvi i biti školovan i pazit i obračunavat i evidit, sve to treba. Ali ima ljudi koji to sve podzum pa mu ne ide posao. Pa znači, braću mora, prva stvar, ona bikum min ni'metin fa min Allah. Nema ni jedne blagodati osim da je to od Allaha. To ti je prva stvar. Šta god da dobiješ, dobio dijete, kupio auto, napravio kuću, kupio plac, završio školu, sve od Allaha. To lomi u tebi šta? Svojstvo kibura. To lomi u tebi potrebu za Allahom. Nemaš ti ništa. Lillahi ma fi semawati wa ma fi al-ard. Allahovo je sve što je na zemlji i na nebesima. Ništa nije tvoje. Karun je govorio o sebi, to sam ja dobio na osnovu svog znanja. Pa što, kako je završio? Pa Allah dao da se zemlja otvorila pa propuze. Nima to tvoje znanje, nima tvoji 10 prstiju, već je to sve od Allaha. Pa to u tebi ubija kibur, ubija u tebi to da si ti samostalan. Ti se vezuješ za Allaha, sve što imaš je od Allaha. Tu se trebamo preispitati, da li kada imaš neko ostvarenje u životu, da li ti to kažeš ono sa srcem, ne fala Allahu, kupio sam auto, ne fala Allahu, uspi, završi fakultet, ne fala Allahu, kupio sam plac i, fala Allahu, dobio sam sina. Ili tu ima ono doza, pa to ja sam zato stručnjak. Druga stvar, znači iz one definicije, njoj se vraćamo, nakon što čovjek u srcu bude duboko ubijeđen da je sve od Allaha, onda dolazi tek jezik. Ali i ta jezik
bih rekao da nije se opet otkačilo što je. Tek tada dolazi ono na jeziku, ali kako? Iz ubjeđenja. Ne ono rafalno 33 puta, a ni jednu nisi razmislio šta govoriš. Da sjediš u džami, kod kuće, kafu, popreda se staviš, kažeš hvala Allahu svevišnji. Ja rab, leke alhamdu. Pogledaj moje braće u Siriji. Gladuj, ljudi umiru od gladi. Jel misliš da ste ti bolji od ljudi u Siriji? Ali ti uživaš. Pa da to rekneš iz ubjeđenja, iz srca, gospodaru, tebi hvala. Imam muške djece, imam ženske djece, ne padaju granate po glavi, imam auto, imam posao, imam zdravlje, imam kuću, ugled u društvu. Da to rekneš iz srca, ali da to rekneš, znači, svjestan šta govoriš. Nakon toga, treća stvar iz one definicije jeste zahvala Allahu organima, da te nijemete i blagodati koji ti Allah dao, da ih koristiš isključivo u onome što je Allahovo zadovoljstvo. Pa Allah komši nije dao oči, a tebi dao. E gdje ti te oči koristiš? Gledaš utakmice ili gori od toga, serije, filmove. Gledaš na ulici ono što ne bi trebao gledat ili gledaš ono što je dozvoljeno. Jezik i tako dalje.